Poštovani građani, obaveštavamo vas da će se 16. januara 2022. godine održati referendum o potvrđivanju akta o promjeni Ustava Republike Srbije. Građani se na referendumu izjašnjavaju isključivo o odredbama koje se odnose na pravosuđe, izbor sudija i javnih tužilaca. Sve ostale odredbe Ustava nisu predmet izjašnjavanja i ostaju nepromenjene. Promenom Ustava predviđeno je ukidanje prvog izbora sudija na 3 godine. Sudijska funkcija je stalna i traje od izbora za sudiju dok sudija ne navrši radni vek. Razlozi prestanka funkcije sudije pre vremena definisani su Ustavom. Sudije više neće birati Narodna skupština, već Visoki savet sudstva koji čini 11 članova. 6 sudija koje biraju sudije, 4 istaknuta pravnika koje bira Narodna skupština i predsjednik Vrhovnog suda. Predstavnici izvršne i zakonodavne vlasti više ne učestvuju u izboru sudija. Funkciju javnog tužilaštva vrše Vrhovni javni tužilac, glavni javni tužioci i javni tužioci. Glavni javni tužioci vršit će funkciju sadašnjih javnih tužilaca, a javni tužioci vršit će funkciju sadašnjih zamjenika javnih tužilaca. Glavne javne tužioce i javne tužioce više neće birati Narodna skupština, već Visoki savet tužilaštva, koji čini 11 članova, 5 javnih tužilaca koje biraju glavni javni tužioci i javni tužioci, 4 istaknuta pravnika koje bira Narodna skupština, Vrhovni javni tužilac i ministar nadležan za pravosuđe. Cilj promjene Ustava jeste da se obezbedi veća nezavisnost, efikasnost i odgovornost sudstva, veća samostalnost i odgovornost javnog tužilaštva, bolja zaštita prava građana i jačanje vladavine prava. Republička izborna komisija.